mjeseci u Požegi 2001. godine. 2001. godine od 1.3. Sad sam možda pogriješio datum, ali... Vi ste li to preporučili? Aha, ne bih ulazio sad u ovu sada temu koja je osvanula u javnom prostoru. Podijelit ću samo osobna iskustva. Jako sam sretan što sam odslužio vojni rok, jako sam bio zadovoljan s tim i pamtim ga u jako, jako pozitivnom ozračju. Bio sam u Požegi u jednom jako dobrom okruženju, vojarna možda ne onako moderna kao što sam ju nedavno vidio u Petrinji, ali jako, jako lijepo razvijenog života.